أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao: u zadnjoj hudbi sam govorio o Hazreti Bilalu radijallahu anhu koji je učestvovao na Bedru. Neki detalji su mi ostali i danas ću da ih spomenem. Hazreti Hureyra radijallahu anhu prenosi da kad se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio s Hajbera, pješačio je cijelu noć i odmorio se. Kad se umorio, rekao je Bilalu radijallahu anhu da zapiše vrijeme za namaz. Ovo je značilo da ga probudi na sabah. Hazreti Bilal je tad klanjao dosta nafila koliko je mogao, dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i drugi ashabi spavali. Kad je vrijeme za sabah se približilo, Bilal je sjeo i okrenuo se prema istoku, uslonivši se uz svoju kamilu, ali je bio preumoren i zaspao je. Niti se Bilal radijallahu anhu ni bilo ko drugi od ashaba probudio dok sunce nije izašlo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se prvi probudio i vrlo zabrinuto je rekao: o Bilale, o Bilale. On je odgovorio: Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, neka su moji roditelji žrtvovani zbog tebe. Ista moć me je uspavala kao što je i tebe, to jeste on je zaspao. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je naredio da krenu i putovali su kratko. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je zaustavio, uzeo abdest i rekao Bilalu da prouči kamet i svi su klanjali sabah poslije izlaska sunca. Kad je završio namaz, rekao je: ako iko zaboravi da klanja namaz, čim se sjeti treba da ga klanja, jer je Allah dželešanuhu rekao: klanjajte namaz da bi me se sjećali. Na dan pobjede Mekke, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušao u Kabu, Hazreti Bilal radijallahu anhu je bio sa njim. Hazreti Ibn Omer radijallahu anhu prenosi: poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stigao u Meku na dan pobjede Mekke i poslao je po Osmana bin Talha. On je otvorio Kabu, vrata Kabe, i poslanik Bilal i Usama bin Zaid i Hazreti Osman bin Talha su ušli unutra i zatvorili su vrata. Ostali su unutra neko vrijeme i onda su izašli. Hazreti Ibn Omer radijallahu anhu kaže: otišao sam brzo do Bilala i pitao sam ga šta se je desilo. On je rekao:
on, to jeste poslanik sallallahu alejhi ve sellem, je klanjao u Kabi. Pitao sam ga gdje je klanjao, on je rekao između ova dva stuba. Ibn Omer je rekao, zaboravio sam da pitam koliko rekata je klanjao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Bilal radijallahu anhu bi poslije pokazivao ljudima gdje je poslanik klanjao. Hazreti Bilal radijallahu anhu im je pokazivao gdje je poslanik klanjao u Kabi. Hazreti Ibn Abi Malejka prenosi da na dan osvajanja Mekke poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio Hazreti Bilalu da prouči ezan sa vrha Kabe i Hazreti Bilal je proučio taj ezan. Hazreti Halifatul Mesih II radijallahu anhu dok je spominjao Hazreti Bilala u kontekstu osvajanja Mekke je rekao da Hazreti Abbas radijallahu anhu je pozvao Ebu Sufjana i otišao je kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem u toku nekog skupa. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ugledao Ebu Sufjana i rekao je: da li ti i dalje ne vjeruješ da je Bog jedan? Ebu Sufjan je rekao: zašto ne bih vjerovao da postoji drugi Bog, zar nam ne bi pomogao? Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga upitao: da li ti još ne vjeruješ da je Muhammed Allahov poslanik? On je rekao: ja još nisam siguran u to. Hazreti Abbas radijallahu anhu je rekao: o ti nesretna dušo, podaj zakletvu, kroz to ti i tvoja nacija ćete biti sačuvani. Ebu Sufjan je rekao: u redu, to ću uraditi. Zbog toga što je Hazreti Abbas insistirao, on je dao bejat, ali njegovo srce nije bilo potpuno ubijeđeno. Kako god, poslije je on postao istinski musliman. Kad je uzeo bejat, Hazreti Abbas mu je rekao: traži od poslanika da tvoja nacija bude zaštićena. U to vrijeme srca muhadžira su bila puna straha. Vjerovali su da kad čast Mekke bude uništena, da se ne može povratiti. Iako su oni prošli kroz grozne trenutke, nadali su se mirnom rješavanju. Ensarije su bili puni emocija i spremnosti. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao: šta želiš od mene, Ebu Sufjana? On je rekao: o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, zar nećeš pokazati milost svom narodu? Ti si zaista milostiv i dobronamjeran. I ja sam tvoj rođak, tvoj brat, i meni trebaš da ukažeš čast, jer sam ušao u islam. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: u redu, idi u Meku i reci: kogod uđe u kuću Ebu Sufjana bit će zaštićen. Ebu Sufjan je rekao: o Allahov poslaniče, moja kuća je mala, a ovo je veliki grad. Koliko ljudi će moći da stane u nju? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: u redu, kogod uđe u Kabu bit će zaštićen. Ebu Sufjan je rekao: o Allahu poslaniče, neki ljudi opet neće stati. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je onda rekao: u redu, oni koji bace svoje oružje će biti zaštićeni. Ebu Sufjan onda je rekao: o Allahu poslaniče, opet neki ljudi će biti izostavljeni. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: kogod zatvori vrata od svojih kuća bit će zaštićen. Ebu Sufjan je rekao: o Allahov poslaniče, siromasi koji žive na ulicama bit će
kao bit će ubijeni. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: u redu, pripremite zastavu za Bilala i donesite mi je. Abi Ruvejha je bio ashab i kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sklopio bratstvo u Medini, uspostavio je bratstvo između Hazreti Bilala i Abi Ruvejha. Možda Bilal je u tom trenutku nije bio prisutan tu. Ta zastava je data Abi Ruvejha i rekao je: ovo je Bilalova zastava, idi u grad i najavi da kogod stane iza Bilalove zastave dobit će zaštitu. Ebu Sufjan je rekao: ovo je dovoljno, Meka će biti spašena. Onda je tražio dozvolu da ide od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao: možeš da ideš. Zato što je on vođa prihvatio pobjedu i prihvatio tu pobjedu i nije bilo potrebno pitati da li će novosti dospjeti do Meke ili ne. Ebu Sufjan je došao u Meku uznemiren i ponavljao je: o ljudi, zatvorite svoja vrata, o ljudi, bacite svoje oružje, o ljudi, uđite u Kabu. I Bilalova zastava je podignuta. Ako stanete ispod nje, ljudi će biti zaštićeni. I ovo su ljudi počeli da rade. I onda islamska armija je ušla u Meku i ljudi su se sakupili ispod Bilalove zastave. Hazreti Musleh Maud radijallahu anhu govori: najizvanredniji detalj ovog događaja je zastava od Hazreti Bilala radijallahu anhu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio da se napravi zastava za Bilala i rekao: kogod stane ispod nje bit će zaštićen. Tako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio vođa, ali on nije imao zastavu. Poslije njega žrtvovanja Ebu Bekra radijallahu anhu su bila sljedeća za islam, ali ni on nije imao zastavu. Poslije njega Hazreti Omer također nije imao zastavu. Pa onda Osman radijallahu anhu, ni on nije imao zastavu. Pa onda Hazreti Ali također nije imao zastavu. Onda Abdurrahman bin Auf, u vezi koga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: dok on bude živ, neslaganje među muslimanima neće postojati. Ni on nije imao zastavu, ni Hazreti Abbas nije imao zastavu. I svi ostali istaknuti ashabi, kao što je bio Hazreti Halid bin Velid, sin od jednog poglavice, a također vrlo poznata osoba u islamu, Hazreti Amar bin Aus i mnogi drugi, ali niko od njih nije dobio zastavu. Jedino Hazreti Bilal radijallahu anhu, koji je razlog bio za ovo, da čak i Ebu Bekr radijallahu anhu je otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: o Allahu poslaniče, da li će oni ubijati svoju braću? I zaboravio je na sve što su oni radili njima i samo ih je smatrao braćom. Onda Hazreti Omer, koji bi govorio: o Allahu poslaniče, ubij nevjernike, kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlučio da im svima oprosti, čak i Hazreti Omer radijallahu anhu bi pomislio i pomislio je da je bolje da našoj braći bude oprošteno.
Također Hazreti Osman i Hazreti Ali su mislili da je njihovoj braći bolje da se oprosti, iako su radili razne nepravde njima, čak i kad im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem objašnjavao, razne misli su im prolazile kroz njihove glave, kao to su naše amidže, braća, zetovi, rodbina i drage osobe. Ako im se oprosti, to će da bude najbolje. Jedina osoba iz Mekke je bio Bilal radijallahu anhu, koji nije imao rodbinu u Mekki i nikakav autoritet i koji je bio mučen do iznemoglosti. Niti je Hazreti Ebu Bekr bio mučen na ovakav način, ni Ali radijallahu anhu, Osman, Omer radijallahu anhu, ni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije prošao kroz te torture. Spomenuto je u ranijim hudbama, Huzur kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i Hazreti Ebu Bekr bili suočavani s progonima. Kako god, objasnio sam da su i oni prolazili kroz razne poteškoće, ali Hazreti Bilal je bio jedini koji je prošao kroz grozan period. I ovdje Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu ne govori da i oni nisu prošli kroz okrutnosti, ali on govori da niko nije prošao kroz ovakav tretman. On govori da je Hazreti Bilal ležao na usijalom pijesku i možemo da vidimo da u maju ili junu ovdje ne možemo bosi da hodamo, Hazret Muslim Maud kaže, a on je morao da leži bez odjeće na takvom pijesku. Onda djeca koja su imala u svojoj obući eksere skakali su po njemu i govorili: reci, postoji više bogova od jednog Boga i reci da je Muhammed lažov, neuzubila. Sve ovo dok su radili, Hazreti Bilal bi govorio: Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, kako लेकिन मेरा बदला तो रह गया। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखा कि आज सिर्फ i rekao je: kako da ja to kažem kad sam saznao da je Allah jedan i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem istinski poslanik, kako da govorim i kako da ga nazovem lažovom. Onda bi ga djeca još više tukla. Ovako su se ponašali prema njemu kad su bili ljetni dani. U toku zime bi ga vezali konopcima za noge i onda bi ga vukli po ulici i njegovo tijelo bi bilo svo izranjavano i tražili su da on izgovori da postoji drugi bogovi osim Boga i da je poslanik lažov, neuzubila. On bi samo ponavljao Ešhedu en la ilaha illallah. A sad u ovom trenutku muslimanska armija je imala 10.000 vojnika. Bilal je morao pomisliti da ovo vrijeme je došlo da naplati to njegovo mučenje. Kako god, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da svi oni koji uđu u kuću Ebu Sufjana bit će i odbace oružje, zatvore vrata ili uđu u Kabu, će biti spašeni. Možda misao kroz Bilalov radijallahu anhu je prošao da poslanik oprašta svojim bližnjima, što zaista je veliko djelo, ali kako će on dobiti pravdu? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znao da na ovaj dan jedino Hazreti Bilal će biti tužan, jer ovi ljudi nisu bili njegov narod, niti iz njegovog plemena. Bol koju je prošao
niko drugi nije prošao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je mislio da treba donijeti pravdu za Hazreti Bilala, ali na način koji neće biti protiv statusa njegovog poslanstva. Ali u isto vrijeme da ne povrijedi Bilala radijallahu anhu i naredio je da se napravi Bilalova zastava i ove poglavice koji su mučile Hazreti Bilala, iako oni žele da njihov život bude sačuvan, Bilal koji nije imao ništa svoje, a oni su sa svojim ženama i djecom išli i stali pod Bilalovu zastavu. Hazreti Musleh Maud kaže, ja vjerujem od početka vremena, od kako su ljudi počeli da izračunavaju račune i pravdu, nikada na ovakav način pravda nije bila postignuta. Kad je Bilalova zastava stavljena kod Kabe, situacija je bila totalno drugačija. Poglavice koji su pognutih glava stajali ispod Bilalove zastave. Tražili su prije da on porekne Boga i poslanika sallallahu alejhi ve sellem i trčali držeći djecu za ruke da bi se zaštitili pod Bilalovom zastavom. Zamislite koliku ljubav i predanost Bilalovo srce je imalo u tom trenutku prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Morao je misliti da nikada nije mogao zamisliti da će dobiti pravdu ili priliku za pravdom protiv nevjernika. Sada je dobio pravdu na način da svaka osoba koja je prije skakala po njegovim prsima, sada je spuštene glave stoji ispod njegovih nogu. Ovo je bila njegova pravda. Ova pravda je bila bolja od Jusufove, jer je Jusuf oprostio svojoj braći radi svog oca. To je uradio radi oca i radi svoje braće. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je oprostio svojoj braći i amidžama jedino poslije kad su oni stali pod zastavu bivšeg groba. Iako ako mi ovo usporedimo sa Jusufom alejhiselamom, ovo je iznad toga. Uzur spominje gdje je ove detalje našao, kaže da neki mu pišu, da neki događaji su zapisani na drugačiji način, ali Huzur kaže neki događaji su ukratko zapisani, dok neki su detaljno, ali svrha te poruke je ista na kraju. Ovdje se spominje da je Ebu Sufjan upitao časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da li će Mekanlije biti spašene ako ne bace oružje. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao svakako, ali moraju da zatvore vrata svojih kuća i oni će biti zaštićeni. Hazreti Abbas radijallahu anhu je rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da Ebu Sufjan je vrlo ponosna osoba i šta je on želio da pita da li će njegova čast biti zaštićena i poštovana. Ovo se spominje, ovo je dodatak kad je Hazreti Abbas radijallahu anhu doveo Ebu Sufjana kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik je rekao u redu, kogod bude ušao u kuću od Ebu Sufjana je zaštićen. Kogod uđe u Kabu, baci oružje, zatvori vrata svoje kuće ili uđe u kuću od Hakim bin Hizam, bit će zaštićen. Poslije ovoga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pozvao Abi Ruvejha, koji je bio pod bratstvom sa Hazreti Bilalom, abesinijski
robom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: kogod stane pod zastavu Ebu Ruvejha ima zaštitu, i naredio je Bilalu da ovo razglasi ljudima: kogod stane pod zastavu Ebu Ruvejha dobit će zaštitu. Ovaj dio gdje Hazreti Bilal ovo govori je dodatak ranijem spomenutom. Ovo naređenje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u vezi Bilala radijallahu anhu ima ogromnu mudrost. Ljudi su prije vezali Hazreti Bilala i vukli ga ulicama Mekke. Ulice Mekke nisu bile udobno mjesto za Hazreti Bilala radijallahu anhu. Zbog svih njegovih progona časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je mislio da na ovaj dan Bilalovo srce teži za pravdom i pravda treba da bude izvršena, ali je bilo potrebno da se ova pravda desi prema učenju Islama. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije tražio pravdu za Hazreti Bilala da bi on odrubljivao glave, radije naredio je Bilalu da razglasi da kogod bude ispod zastave njegovog brata bit će spašen. Kako god ova veličanstvena pravda bila je, dok je Bilal glasno govorio ovo: o ljudi Mekke, stanite pod zastavu mog brata i bit ćete zaštićeni. Osjećaj za kaznu prema ovim ljudima su se sigurno smanjili u njegovom srcu. I nije postojala bolja pravda od ove koju je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem uradio za njega. Spominjući Hazreti Bilala i njegovo strpljenje kad je Meka bila osvojena, Hazreti Halifatul Mesih II radijallahu anhu kaže: ovakvo je bilo stanje Hazreti Bilala, navodeći sve što je već on prošao. Na dan pobjede Mekke poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je dao zastavu i rekao: o vođe Mekke, ako želite zaštitu, stanite ispod Bilalove zastave. Drugim riječima, oni koji su progonili Bilala radijallahu anhu, jedini način spasa im je bio kroz Bilala radijallahu anhu. I on koji je bio prijašnji rob, koji je bio rob, a oni poglavice. Onda da li je Bilal nosio zastavu ili njegov brat je to radio, ova mala razlika u zapisima bude kao ista stvar. Hazreti Abdullah bin Omer prenosi da na dan Bajrama osoba bi bila postavljena da hoda ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa kopljem u ruci, i ovu dužnost je najviše izvršavao Hazreti Bilal radijallahu anhu. Muhammed bin Amar prenosi da Hazreti Bilal bi zabuo to koplje u zemlju. I u to vrijeme Bajram se klanjao napolju. Prema hadisu kralj Abesinije je poslao 3 koplja. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zadržao jedno je dao Hazreti Aliju, a drugo Omeru radijallahu anhu. Na dan Bajrama Hazreti Bilal bi išao ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zabao bi ovo koplje i poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi klanjao namaz u toj direkciji prema koplju. Dalje se prenosi poslije smrti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem Hazreti Bilal je ovo radio za Hazreti Ebu Bekra. Prema hadisu poslije smrti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem Hazreti Bilal je otputovao prema Siriji da učestvuje u džihadu. Spominje se da je Hazreti Bilal otišao kod Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu i rekao: o halifo, od poslanika sallallahu alejhi ve sellem čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem da
je najbolje djelo za vjernika učestvovanje u džihadu na Allahovom putu. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao Bilalu radijallahu anhu, kao šta ti želiš? Bilal radijallahu anhu je rekao da me pošalješ u džihad na Allahovom putu i da postanem šehid. Hazreti Ebu Bekr je rekao tako ti Boga i mog statusa, molim te ostani uz mene, moje tijelo je ostarilo i moj kraj se približio. I tako Hazreti Bilal je ostao sa Hazreti Ebu Bekrom. I kada je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu preminuo, Bilal radijallahu anhu je otišao kod Omera radijallahu anhu i pitao isto pitanje, tražio da isto ko što je tražio od Ebu Bekra radijallahu anhu. Hazreti Omer mu je rekao sličan odgovor kao što je Ebu Bekr radijallahu anhu. Kako god Hazreti Bilal nije prihvatio ovo i želio je i insistirao da ide u džihad i nastavio je da pita isto pitanje. Hazreti Omer mu je rekao kom je da dam da uči ezan poslije tebe. Hazreti Bilal je predložio Hazreti Sade jer je i on učio ezan u toku života časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda je Hazreti Omer radijallahu anhu dao dužnost ezana Hazreti Sadu i da njegovo potomstvo također nastavi ovo. Poslije njega dao je dozvolu Hazreti Bilalu da ide u džihad. Ovo je u jednom hadisu. U drugom hadisu razgovor između Ebu Bekra radijallahu anhu i Bilala radijallahu anhu je bio ovakav. Musa bin Muhammed prenosi od svog oca da poslije smrti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem Hazreti Bilal je proučio ezan i prije nego što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio, to jeste prije nego što je poslanik bio ukopan, kad je Hazreti Bilal proučio ešhedu enne Muhammeden Rasulullah, on bi umjesto ešhedu izgovarao eshedu zato što nije mogao da izgovori pravilno. Ljudi su počeli da plaču kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio ukopan. Hazreti Ebu Bekr je pitao Hazreti Bilala da prouči ezan. Hazreti Bilal je rekao ako si me oslobodio da budem uz tebe, uradit ću što želiš. Ako si me oslobodio u ime Allaha dželešanuhu, pusti me da odlučim šta ja želim. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao oslobodio sam te radi Allaha. Onda je Hazreti Bilal radijallahu anhu rekao poslije smrti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem ja ne želim da učim ezan ni za koga. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao da će to da bude njegova odluka, to jeste Hazreti Bilala radijallahu anhu. Hazreti Bilal je onda ostao u Medini i u vrijeme Hazreti Omera je otišao u Siriju. U Stalgaba u hadisu se spominje da kad je Hazreti Bilal rekao Hazreti Ebu Bekru da li si me oslobodio radi sebe ili radi Allaha, kad je Ebu Bekr rekao radi Allaha, da je Hazreti Bilal rekao onda me pusti da idem u džihad u Siriju, i da je Ebu Bekr radijallahu anhu rekao da on može da uradi šta želi. Huzur kaže da većina hadisa prenosi da je njegovo vrijeme odlaska u Siriju bilo u toku hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu. Prema drugom hadisu da poslije smrti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem Hazreti Bilal je učio ezan u toku hilafeta Ebu Bekra radijallahu anhu. U jednom hadisu se prenosi da je Hazreti Bilal radijallahu anhu sanjao poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako mu kaže: o Bilale, kako je nepažljivo od tebe da nisi došao da me posjetiš. Hazreti Bilal, koji je bio u Siriji tada, sa velikom tugom se je popeo na svog konja i vratio se natrag u Medinu. Kad je došao na mezar časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, počeo je da
nekontrolisano plače. Hazreti Hasan i Husein su tada došli. Hazreti Bilal ih je izgrlio i poljubio. Hazreti Hasan i Husein su rekli da oni žele da on prouči ezan za sabah namaz i Hazreti Bilal se popeo na krov i prema prenosiocu kad je rekao Allahu Akbar, Medina je odjekivala. Kada je učio Ešhedu an la ilaha illallah, još više je grad odjekivao i kad je rekao Ešhedu anna Muhammeda Rasulullah, čak i žene su izašle iz svojih odaja. Prenosijac je rekao nikada nije vidio toliko ljudi da plaču na isti dan kao tada. U drugim riječima, muslimani su bili podsjećeni na vrijeme časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i emocije su ih predvladale. U toku hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu, kada je Hazreti Bilal tražio da ide u džihad, Hazreti Omer ga je upitao zašto te je, šta te je zaustavilo da učiš ezan. Hazreti Bilal radijallahu anhu je rekao, ja sam učio ezan prema naredbi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to sam radio do njegove smrti. Onda sam učio prema naređenju Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu, jer me je on oslobodio i radio sam to do njegove smrti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao o Bilale, nema boljeg obožavanja od učestvovanja u džihadu na Allahovom putu. Hazreti Bilal je onda otišao u Siriju. Poslije kada je Hazreti Omer radijallahu anhu otišao u Siriju, Hazreti Bilal je učio ezan prema naređenju Hazreti Omera. Prenosioc ovog hadisa kaže, nikada nije vidio Hazreti Omera radijallahu anhu emocionalnijog od tog dana. Hazreti Halifatul Mesih II radijallahu anhu u vezi pred kraj života Hazreti Bilala kaže da je on otišao u Siriju. Ovdje se spominje da ljudi nisu prihvaćali ponudu za njegov brak kad bi nudio kako god. Ranije je spomenuto da je on bio oženjen. Možda nije dobio odobrenje zato što je putovao u Siriju ili u Siriji nije dobio bračni prijedlog. U svakom slučaju u prošlosti on je bio oženjen. Hazret Muslim kaže da je Hazreti Bilal poslao ponudu za brak u Siriju i rekao je da je on Afrikanac i da je do njih ako žele da ga prihvate, ali ako ga prihvate zato što je on bio ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem je velika korist za njih. I onda je rekao, neko je prihvatio njegov prijedlog za brak i on je otišao u Siriju. Ali on je imao brakove prije. Moguće je da mu se supruge nisu željele da presele s njim u Siriju ili da su one preminule ili da se oženio u Siriji i u svakom slučaju trebamo da istaknemo da je Hazreti Bilal bio prije oženjen. Iako Hazreti Muslim spominje tu da niko niti je nudio mu brak, niti je prihvaćao. Allah najbolje zna kontekst ovih riječi, ali Hazreti Bilal radijallahu anhu je kada je se oženio ostao je u Siriji. Detalji o njegovom braku su samo spomenuti, ali šta želim da spomenem jeste jedan san koji on sanjao. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao, Bilale, izgleda da si me zaboravio i ne dolaziš da posjetiš moj mezar.
Hazreti Bilal je odmah spremio se i otišao u Medinu i puno se molio kod mezara časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Vijest o njegovom dolasku se raširila po Medini i Hasan i Husein su došli kod njega. Oni su bili tad dosta stariji i pitali su ga da li si ti učio ezan u toku života poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A njih oba dvojica su odgovorio je da i oba dvojica su ga pitali da li on može da prouči ezan za njih. Tada je Bilal radijallahu anhu proučio ezan i mnogi su čuli taj ezan u toku hilafeta Hazreti Omara radijallahu anhu. Hazreti Omer radijallahu anhu je uspostavio sistem koji se brinuo o računovodstvu u Siriji. Kad je ovo završio, Hazreti Bilal je otišao u Siriju i boravio je tu sa muđahidima. Hazreti Omer mu je rekao: koga ćeš ti da postaviš da se ovdje brine u vezi tvojih financija? On je rekao Abu Ruvejha, jer je on je ta osoba koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uspostavio bratstvo između nas. Amar bin Mamun prenosi od svog oca da brat od Hazreti Bilala je govorio da je on Arap i da se smatra kao Arapom. On je poslao prijedlog za brak nekoj Arapkinji i ona je rekla ako Hazreti Bilal dođe da će ona možda da razmisli o tom prijedlogu za brak. Kad je Hazreti Bilal radijallahu anhu došao, proučio je šahadet i rekao: ja sam Bilal bin Rabah, a ovo je moj brat. Što se tiče njegove vjere i morala, on nije dobar čovjek, ali ako želiš da se udaš, možeš, a i možeš i da odbiješ. Ona je rekla: pošto je on tvoj brat, ja ću se složiti da se udam za njega. I ona se udala za brata od Hazreti Bilala. Zaid bin Aslam prenosi da neki ljudi iz nekog plemena su došli da vide poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Oni su došli i pitali poslanika sallallahu alejhi ve sellem da sklopi brak od njihove sestre sa nekim čovjekom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: šta vi mislite o Bilalu? Oni nisu ništa rekli, otišli su pa su došli još jedan put, pa onda još jednom treći put i pitali isto. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad uvijek govorio u vezi Bilala. I onda je na kraju rekao: šta mislite u vezi Bilala koji je stanovnik dženeta? I prenosioc govori da su tad oni prihvatili da se njihova sestra uda za Hazreti Bilala. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Zahid piše u toku hilafeta Hazreti Omara radijallahu anhu, on zajedno sa Ebu Sufjanom i mnogim drugim poglavicama Mekke koji su prihvatili islam kada je Meka bila pobjeđena, otišli su kod Hazreti Omara radijallahu anhu. Huzur kaže ovdje ovo on je greškom napisano. Znači Ebu Sufjan i razne poglavice koji su prihvatili islam padom Mekke su otišli kod Hazreti Omera radijallahu anhu. U isto vrijeme Bilal, Amar, Suhejb radijallahu anhu su došli i neki drugi su došli da se sastanu sa Hazreti Omerom. Ovo su koji su bili bivši robovi i koji su bili puno siromašni, ali su oni na početku prihvatili islam. Kada je Omer radijallahu anhu dato do znanja da su i oni došli, on je pozvao Bilala prvog. I tada je Ebu Sufjan još posjedovao neke imao je to neznanje u sebi i bio je vrlo ljutit i rekao kao da ovi bivši robovi imaju veći status od nas. Tad je Hazret Suhejl rekao: pa ko da se krivi za ovo? Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nas je pozvao u vjeru i oni su prvi prihvatili.
Hazreti Muslima odgovori ovom događaju kao jednom kada su ove poglavice se sakupili i došli kod Omara radijallahu anhu. Tada je došao Hazreti Bilal kojeg su oni tukli i progonili. I kada je na taj skup došao Hazreti Bilal, Hazreti Omer je rekao ovim poglavicama i njihovim sinovima da se pomaknu tako da Hazreti Bilal može da prođe i da sjedne. On je samo sjeo dok je došao još jedan prijašnji rob, ashab sadašnji, i Hazreti Omer je upitao opet da se oni pomaknu. I zato što je Allah želio da ih postidi ove poglavice, tad su počeli ovi siromašni ashabi da dolaze jedan po jedan i Hazreti Omer bi uvijek pitao isto da se oni pomaknu. I do te mjere ovi su poglavice bili skroz kod vrata gdje se obuća ostavljala i onda to oni nisu mogli da istrpe više, izašli su napolje i počeli su da razgovaraju između drugih kako su oni bili kao osramoćeni ovim činom, kao kako prijašnji robovi sad sjede ispred njih. Jedan od mlađih poglavica koji je razmišljao bolje od ovih rekao je da, zaista smo mi postiđeni, ali čije je to, zbog kakvog, čijeg je to djela se desilo? Kada su naša braća i očevi radili razne okrutnosti poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, oni su stajali uz njega. Oni zaista zaslužuju veliku čast zbog njihovih dijela, onda zašto se vi bunite? I to je radi zlih namjera vaših predaka da vi niste sad dobili tu čast kao ovi bivši robovi. Kad je on ovo rekao, oni su tad shvatili. Oni su rekli zaista naši preci su krivi za ovo, ali da li postoji način da mi možemo ovo da od nas kao operemo od nas? Oni nisu mogli da nađu rješenje i onda su se složili da odu kod Hazreti Omera radijallahu anhu. Kada su se vratili, svi ovi drugi ashabi su otišli. Kao oni su željeli rješenje šta oni da urade da se ovo otkloni od njih, ova prošlost njihovih predaka. Hazreti Omer radijallahu anhu im je rekao, nemojte da budete tužni, ovo su ashabi koji su bili uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i na njegovim skupovima oni su uvijek sjedili naprijed i to je bila moja dužnost da i danas oni sjede ispred. Ovi koji su došli rekli su da oni shvataju ali su pitali, mi želimo da znamo da li mi možemo da uradimo bilo nešto da jednostavno se iskupe za ovo, da li postoji ikakva voda koja može saprati ovo sa nas. Kad je Hazreti Omer čuo ove riječi, suze su mu potekle i razmišljajući koliko su ovi ljudi sad predani da izbrišu greške njihovih predaka. Ništa nije mogao zato što je bio predvladan emocijama, nije mogao da govori i samo je pokazao prema Siriji. U to vrijeme muslimani su tu borili se protiv Cezara. I znači jedini način da to saperu sa sebe je bilo da učestvuju u džihadu na Allahovom putu. Oni su odmah krenuli prema Siriji. Historija nam govori da nijedan od njih se nije vratio iz tog rata. I sa ovim žrtvovanjem oni su saprali tu mrlju koju su njihovi preci nanijeli. I znači oni na ovakav način su to izbrisali i možemo da vidimo da se to postigne, osoba mora da se žrtvuje. A još neki detalji
u vezi Hazreti Bilala su ostali da se spomenu, ako Bog da, spomenut ću ih u budućnosti. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.